Dakle, možemo reći da smo u ovoj velikoj i ozbiljnoj nesreći imali na sreću jako puno sreće, to jest da niko nije nastradao osim oštećenja 40-ak automobila ovdje na parkingu. Kao što ste vidjeli, ja sam jučer već upoznao sve lidere na razini Europske unije o čemu se radi, što se dogodilo, uputio pismo formalno svima i glavnom tajniku NATO-a i svim kolegama, obavijestivši ih ovom incidentu, naznačivši da se ovako nešto može dogoditi u nekom drugom gradu ili ne samo glavnom, nego na bilo kojem teritoriju država članica ili NATO-a ili Europske unije. Dakle, ovo je teoretski mogla biti i Budimpešta, mogla je biti i Ljubljana, Bratislava i tako dalje. Ono što je važno sada da pojačamo, intenziviramo međusobnu suradnju koja bi na vrijeme mogla i obavijestiti sve zemlje da se ovako nešto događa. Dakle, je li ovo bilo slučajno, je li bila greška, je li bilo namjerno, to u ovom trenutku ne znamo.